U cilju osposobljavanja mladih za rad i primjenu teorijskih znanja u praksi, a sa namerom povezivanja obrazovnog sistema i privrede, 2015. godine Regionalna privredna komora Kruševac, gradska uprava i privredni subjekti iz Rasinskog okruga potpisali su sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji sa Ekonomskim fakultetom Univerziteta u Nišu. Treća grupa studenata sa Niškog fakulteta primila je danas u Regionalnoj privrednoj komori rješenja o obavljanju stručne prakse u kruševačkim preduzećima i ustanovama. Posebno je značajno jer će se na ovaj način budućim ekonomistima rodom iz našeg grada i okruga otvoriti mogućnost da po završetku studija lakše dođu do zaposlenja u nekom od kruševačkih privrednih društava. Ovo je inače treća grupa studenata sa Ekonomskog fakulteta koja obavlja stručnu praksu u gradu Kruševcu i firmama u Kruševcu. Ugovor je potpisan inicijativu Privredne komore Kruševac još 2015. godine u ovoj prostoriji sa privrednim društvima, a u gradskoj upravi sa gradom Kruševcom i javnim preduzećima. Ove godine je to u pitanju 5 studenata, tu su nam studenti 3. i 4. godine osnovnih akademskih studija i student 1. godine master studija, koji će imati prilike da steknu svoje prva praktična znanja i iskustva i ovo je nešto što će takođe njima puno značiti prilikom zapošljavanja, jer ova obavljena praksa će se evidentirati u dodatku diplome, tako da na neki način oni tokom svog školovanja već će imati određen vremenski period da pokažu da imaju radnog iskustva i mnogo lakše doći do posla. A ono što je i naša želja, da te mlade ljude nakon ove završene stručne prakse i zadržimo u našem gradu i ukoliko se uspešno pokažu u privrednim društvima, eto, možda dobiju ponudu za posao bukvalno na pozicijama gde su stručnu praksu i obavljali. Pre svega je ovo jedno veliko novo iskustvo i nadam se da ćemo pored teorijskih znanja imati uvid u taj praktičan deo i naravno naučiti nešto novo. Ja se slažem sa koleginicom da je praksa veoma bitna i da teorijska znanja koje stičemo na fakultetu preko ove prakse možemo još više da svoje znanje da usavršimo, tako da u budućnosti teorijska znanja koje smo stekli na fakultetu i praktična znanja koje smo stekli kroz ovu praksu mogu mnogo da nam pomognu tokom daljeg kako školovanja, tako i tokom posla. 3 studenta obavljaće u toku leta praksu u gradskoj upravi Kruševac, jedan u kruševačkoj fabrici Maziva i jedan u preduzeću Brami DOO Aleksandrovac. Po rečima suvlasnika preduzeća Brami Slavoljuba Miljkovića, ukoliko student po završetku školovanja izrazi želju da radi u toj firmi, velika je verovatnoća da će dobiti posao, obzirom da već imaju pozitivne iskustva sa ekonomistima koji su fakultet završili na Niškom univerzitetu.